U prvoj fazi povezivanja ulice Ćirila i Metodija sa drugim ringom rade se zemljani radovi, čija je vrednost oko 20 miliona dinara. Mi se trenutno nalazimo na spoju ulice Drugi ring i Ćirila i Metodija. Ulica je projektovana širine 20 metara u poprečnom profilu, dužina je 400 metara. Ulica se sastoji od kolovoza koji je širine 11 metara, trotarskih površina sa obe strane po 3 metara i po metar i po zelenog pojasa. Tu sadrže i radovi vodovoda, kanalizacije i elektrike. Rok za završetak radova je 90 dana. Po završetku prve faze sledi druga, odnosno asfaltiranje i postavljanje ivičnjaka i trotoara. Prema rečima direktora javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviše Svilarova, druga faza uređenja ulice Ćirila i Metodija biće tokom naredne godine. Za drugu fazu su predviđeno je asfaltiranje, samo asfalt. Sad je predviđeno tamponiranje i višnjaci, kao što sam rekao, elektrika i vodovod i kanalizacija, a u drugoj fazi, sljedećoj fazi je asfaltiranje te ulice. Ukupna vrednost svih radova je oko 40 miliona dinara, a finansiraju se iz budžeta grada. Radove izvodi firma AD Drumovi iz Pirota.